Najutre budze uglavnim slunečno i ceplo, a lješe prezdenj hodno i pohmaric. Ranša temperatura budze od 15 po 18, a najviše dnjova od 28 po 29 stupnji. Na njedzelju tiš s vekšoj časti slunečno i ceplo, dakus pohmareno, a mestami hodno budz i uslovija za kratkotirvaci i lokalni zapori, uglavnim na juhozahodze Srbiji. Dnjova temperatura budze od 28 po 31 stupnji. Cepla i slunečna hvilja budze i na ponzelog, a popoladnjuše po, po ta možljivi lokalni zapori perše na zahodze i juho zahodze, a do večara i u drugih krajov žemi. Na ovtorog i stredu budze njestabilnjejša hvilja zos častejšima zaporami i kuznišima temperaturami okreme na stredu.